Dobar dan. Gledate prvi dnevnik federalne televizije. Iz sadržaja izdvajamo. Stotine svjetskih zvaničnika okupilo se u Londonu da bi prisustvovali sahrani kraljice Elizabete II, najduže vladajućeg britanskog monarha. Dodik sutra putuje u Moskvu na sastanak sa Vladimirom Putinom. Košarkaši Španije nadmašili sva očekivanja. Četvrti put na tronu Evrope. U ovim trenucima počinje sahrana kraljice Elizabete II, koja će ostati upisana u historiju kao monarh britanskog trona čak 70 godina. Sahrane bi trebalo prisustvovati oko 2000 gostiju, među kojima i nekoliko stotina šefova država i članova raznih monarhija u svijetu. Sahrana kraljice prva je državna sahrana od smrti premijera Winstona Churchilla od 1965. godine. Hiljade ljudi, uključujući stotine državnika iz gotovo svih zemalja svijeta, stiglo je u London da posljednji put odaju počast kraljici Elizabeti II, te zajedno sa kraljevskom porodicom prisustvuju posljednjem ispraćaju kraljice. Među brojnim zvanicama i ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković, koja predvodi delegaciju naše zemlje. Ministrica se ranije upisala u knjigu žalosti. U ime naroda Bosne i Hercegovine i u svoje lično ime izražavam saučešće građanima Ujedinjenog Kraljevstva i Commonwealtha, svima onima koji su voljeli njeno veličanstvo. Bila je osoba velikog dostojanstva i hrabrosti i neizmjerno će nedostajati ljudima, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i šire na Zapadnom Balkanu, kao i u cijelom svijetu. Neka počiva u miru. Pored zvaničnika, hiljade građana Velike Britanije danas je u prijestolnici da bi se oprostili od kraljice. Stotine su još sinoć zauzele svoja mjesta noseći deke i šatore da bi bili u prvim redovima tokom današnje procesije. Ovo je poseban događaj, ali su emocije za većinu ljudi pomiješane. Tuga, zahvalnost, slavlje. Biće tužan dan, ali jednostavno želimo biti tu. Želimo biti dio ovoga. Događaj koji mnogi nazivaju sahranom stoljeća obezbjeđuje hiljade policajaca i vojske. Oko 200 dodatnih voznih linija je uspostavljeno kako bi svi imali priliku prisustvovati ceremoniji sahrane. Ja sam Londonka, živim malo izvan grada na zapadu Londona. Hodam ovim ulicama svakodnevno, svake sedmice. Ali ovo je zaista nešto posebno. Dan sahrane najduže vladajućeg britanskog monarha kraljice Elizabete II. Neradni je dan u Velikoj Britaniji. Zastave spuštene na pola koplja krase centar Londona, kojim će u pratnji kraljevske mornarice, kralja Charlesa III. I članova kraljevske porodice proći kovčeg s tijelom kraljice, nakon što bude prenijet do oltara u Westminsterskoj opatiji, gdje se održava državna sahrana. Nakon državne ceremonije, kraljičin kovčeg biće prevezen u dvorac Windsor, gdje će uslijediti ukop kojem će prisustvovati samo članovi porodice. Kraljica Elizabeta II, koja je vladala 70 godina, bit će ukopana uz svog supruga Filipa, roditelje i sestru. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik sutra putuje u Moskvu na sastanak sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. Dodik je na svom Twitter profilu napisao da je za Republiku Srpsku od najveće važnosti da osigura dugoročnu energetsku stabilnost, što će biti i tema sastanka. Dodik je naveo da ovaj put traži ozbiljan pristup, a ne avanturističke odluke. Dodaje, iako Republika Srpska trenutno ima dovoljno energije za svoje potrebe, mora razmišljati o budućnosti. Naglašava da će od Putina tražiti da Rusija podrži produžetak misije Altea u Bosni i Hercegovini na sjednici Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda u novembru. Od katastrofalnih poplava koje su pogodile Bosnu i Hercegovinu prošlo je 8 godina. Najveće štete nastale su tada na području Semberija, procijenjene su na oko 400 miliona maraka. Od tada do danas Semberija čeka na izgradnju najznačajnijeg infrastrukturnog projekta Drinskog nasipa. Svake godine početkom nove građevinske sezone najavljuje se i gradnja, no realizaciju ovog projekta kočili su imovinsko-pravni odnosi. Zima je na pragu, a gradnja Drinskog nasipa nije ni počela. Nasip, ljudi očekuju svaki dan da se počne raditi, jer imamo obećanja svakodnevno da je sve završeno, samo da se čeka početak izvođenja rada, ali koliko vidimo, od toga nema ništa. Narod je preplašen upravo radi tih dešavanja koja su bila 2010. i 2014. Imovinsko-pravni odnosi bili su kamen spoticanja proteklih godina.
No osim još nekoliko spornih parcela, sa mještanima je u najvećoj mjeri postignut dogovor. Eksproprijacija zemljišta za potrebe gradnje drinskog nasipa na toj dionici je završena, ali gradnja, uprkos obećanjima, još nije počela. Mi očekujemo da ćemo negdje tamo u aprilu mjesecu krenuti sa izgradnjom prve dionice drinskog nasipa od 2,8 km, to je potez od ušća rijeke Janje u Drinu do one ustave koja preuzima vodu iz Drine za kanal Dašnica. 8 godina mještani priobalnog područja slušaju obećanje i čekaju izgradnju nasipa, dok nadležni na relaciji gradska uprava vlada RS-a prebacuju lopticu jedine druge. Za to vrijeme mještani strahuju od svake kiše. Korito rijeke Janje djelimično je urađeno, unutrašnja kanalska mreža gotovo nikako, a ni postojeće obalutvrde, kažu, nisu u dobrom stanju. Mnoga su sredstva za to, ona je uložena. Znači, sama ona vlada Turske je sve to, taj projekat finansirala. Gdje je zastoj, zbog čega je zastalo, jer treba da pješačka zona da se uradi skroz pored rijeke Janje, gore u novo naselje, do kraja novog naselja, to ništa nije završeno. Mi smo ovih dana obilazili te obaloutvrde i ovo i naišli smo na par ti obaloutvrda koje su oštećene i koje se trebaju podhitno sanirati, koje ne bi smjela čekati onaj veće padavine. Pa što da vam kažem, sve to stoji još uvijek, kako kaže ono, na mrtvoj terci. Drina je živa, to nije Sava, pa u Bosutu uvuko 100 metara kad treba, pusti ga. Drinu kad navedeš, ona kad naiđe na jedno mjesto, to više ne može povratiti. Nadležnima su uputili hitan zahtjev za sanaciju postojećih obaloutvrda. Do danas odgovor nisu dobili. Odgovore nismo dobili ni mi, iz gradske uprave bez komentara, a do zaključenja ovog priloga ni iz resornog ministarstva nije bilo odgovora. Podsjetimo, štete od poplava 2014. godine samo u Sembiri iznosile su oko 400 miliona maraka. Poplavljeno je više od 40% teritorije grada, preko 30.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, te više od 4.500 domaćinstava. Brčko komunalno preduzeće u posljednje vrijeme u fokusu je istražnih organa. Prije samo nekoliko dana policija je pretresla objekte ovog javnog preduzeća i izuzela određenu dokumentaciju, a sve zbog sumnje na zloupotrebu položaja. Sve je uslijedilo po prijavama uposlenika za nepotizam. Indiktivno je i to da je ovo preduzeće u posljednjih 6 godina promijenilo 3 direktora. Zaposlenik javnog preduzeća Komunalno Brčko Slaviša Đukić u posljednjih više od godinu dana prijavljuje po njemu nezakonite radnje u ovoj instituciji. Za sada bez uspjeha, stoga nije zadovoljan radom tužilaštva Brčkog distrikta i glavnog tužioca Zekerije Mujkanovića, od kojeg traži da podnese ostavku. Smatram da je zbog sukoba interesa u vezi sa predmetima javnog preduzeća Komunalnog, a gdje su njemu zaposlena 3 člana uže porodice, morao predmet predati sljedećem tužilaštvu nadležnom. On to nije učinio. Na odbačene prijave njegovi odgovori su degutantni, vrijeđaju inteligenciju i zdrav razum. Uglavnom se radi o prijavama o radno-pravnom statusu pojedinih zaposlenika te zloupotrebama položaja pri zapošljavanju javnim nabavkama. Ni u jednom ovom slučaju tužilaštvo do sada nije donijelo naredbu o sprovođenju istrage, jer je utvrđeno da nema elemenata krivičnog djela. Glavni tužilac je odgovorio na optužbe da je u sukobu interesa. Oni obavljaju obične poslove referentske, ništa, dakle, rukovodeće, ništa istaknuto i zaista držim da su potpuno proizvoljne i neutemeljene takve tvrdnje da se radi o pristrasnosti mene kao glavnog tužioca. U praksi predmete po prijavama rade postupajući tužioci, ja sam na kraju u svim tim predmetima samo saglasio sa njihovim odlukama. Nije poznato da li pretresi Komunalnog s ciljem pronalaska i oduzimanja određene dokumentacije i predmeta koji bi poslužili u dokazivanju krivičnog djela zloupotreba položaja ili ovlaštenja imaju ikakve veze sa navedenim prijavama. Očito je samo da se u ovom javnom preduzeću nešto ozbiljno dešava, a zanimljivo je da je nekoliko dana prije policijske akcije u Komunalnom održan sastanak sa predstavnicima brčanske izvršne i zakonodavne vlasti. Smatram da je upravo zakazao taj pravosudni sistem gdje bi tužilaštvo kao osnovni
temelj pravne države koji će svaku nezakonitost i korupciju izvesti pred lice pravde, nažalost, zakazalo. Nadam se da će u budućnosti se stvari promijeniti, a pogotovo što je uticaj međunarodnog faktora, evo bit ću konkretan, američke ambasade unazad godinu i pol dana, takav da su korupciju označili kao karcinom društva. Političari u Bosni i Hercegovini u javnim preduzećima vide svoj plijen, stavljajući pod kontrolu procese imenovanja na rukovodeće funkcije, zapošljavanje i javne nabavke. Nacionalno i stranački sve se dijeli. U posljednjih 6 godina komunalno Brčko je promijenilo 3 direktora, što je dokaz da postoje određeni problemi kada su u pitanju kadrovska rješenja. Također, tužbe bivših direktora govore o neuređenosti unutrašnjih akata i procedura. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres kazao je da u ovom trenutku nije moguć sastanak ruskog predsjednika Vladimira Putina i predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog. Šanse za sklapanje mirovnog sporazuma između Kijeva i Moskve u ovom trenutku su minimalne, najviše zbog toga što su obje strane i dalje posvećene svojim ciljevima u aktuelnoj krizi, istakao je Guterres. Ipak navodi spremnost UN-a da olakša dogovaranje takvog susreta te da posreduje u pregovorima. Pred kraj dnevnika, prognoza vremena. Jutros je u Bosni preovladavalo pretežno oblačno vrijeme, a u Hercegovini sunčano. Kiša je zabilježena u sjevernim, sjeverozapadnim i djelomično centralnim područjima Bosne. Najniža temperatura u 8 sati izmjerena je na Bjelašnici 1, a najviša u Bihaću 12 stepeni. Danas će u Bosni preovladavati pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Poslije podne prestanak padavina i razvedravanje u sjevernim i sjeverozapadnim područjima Bosne. U Hercegovini sunčano uz postepeno na oblačenje tokom dana. Poslije podne se očekuje kiša. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Dnevna temperatura od 12 do 18, na jugu zemlje do 23 stepena. Toliko za ovo izdanje prvog dnevnika. Hvala vam na pažnji i doviđenja.